alamin. Dakle, ta dova se prenosi. U drugom hadisu se spominje od Ubade ibn Samita, i hadis je vjerodostojan, spominje se da je rekao Allahov poslanik alihi salacom, ko se probudi noću, pa kaže, prouči dovu. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shayin qadir, alhamdulillah, wa subhanallah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Zatim kaže, astagfirullah. Ili bude učio neku dovu za sebe, tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala nešto za sebe, to će mu biti primljeno. Ukoliko klanja, ustane pa klanja, probudi se, prouči ovu dovu, nakon ove dove ustane pa klanja, bit će mu namaz primljen. Dakle, vrijedna dova, a poznata. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Zatim da tražiš oprosta za sebe ili dakle da tražiš nešto drugo, to će ti biti uslišano, to će ti ako Bog da biti dato, ili ako nakon toga klanjaš namaz, namaz će ti biti primljen. I također druge dove, jel poznate, alhamdulillah.